Nakon što je novinar Nikola Morača u petak priveden u policijsku upravu Banja Luka, gdje mu je oduzet telefon iz institucija, gotovo da ne dolaze nikakve informacije o ovom slučaju. Morača najavljuje podnošenje prijave protiv MUP-a Srpske za nezakonito postupanje. Nakon saopštenja MUP-a Republike Srpske u kojem su novinari optuženi da je spontano okupljanje nakon privođenja Nikole Morače i oduzimanja njegovog telefona pritisak medijske zajednice na rad pravosudnih organa, resorni ministar sada prvo odbija da komentariše ovaj slučaj, a nakon insistiranja novinara Siniša Karan odgovornost prebacuje na tužilaštvo. Radi se o predmetu koje je Ministarstvo unutrašnjih poslova radilo po naredbi nadležnog tužilaštva. Zbog su osnova sumnje da je izvršeno krivično djelo. To je jedina suština toga predmeta. Ni iz Banja Lučkog okružnog javnog tužilaštva nema konkretnih odgovora. Na pitanje zbog čega je novinaru Morači oduzet telefon, odgovaraju da će po dostavljanju izvještaja prioritetno raditi na ovom predmetu. U međuvremenu telefon i dalje nije vraćen, zbog čega Nikola Morača najavljuje pravnu borbu. Uglavnom, telefon i dalje nije vraćen, zahtjev je podnesen da se vrati. Zašto ne odgovaraju na njega, to mi nije poznato. Dakle, podnosimo prijavu zbog nezakonitog postupanja MUP-a Republike Srpske u ovom slučaju, a kompanija Ringier također se uključila u ovaj proces i oni pripremaju nešto. Pa samo ću reći da će mnoge zaboljeti glava od toga. Pravnici objašnjavaju da u spornom tekstu novinar Morača nije otkrio identitet žrtve, dok pitanje neodređivanja pritvora u slučaju navodnog silovanja jeste tema kojom mediji treba da se bave, što, kako navodi struka, jasno pokazuje da tekst nije nezakonit. Ako imamo u vidu ovo što sam rekao, onda smatram da tužilaštvo nije trebalo da pristupi članku na ovaj način u smislu da goni novinara za neko krivično djelo. Posebno je sporno, smatra struka, što je Morača tek nakon što je odbio da otkrije izvor postao osumnjičen. Očigledno je da namjera tužilaštva nije da se goni novinar, već da se eventualno goni lice koje je izvor novinara Morače. Na taj način krivično gonjenje novinara postaje slučajno, sporadično i na neki način predstavlja i zloupotrebu ovlaštenja, odnosno nadležnosti od strane nadležnih organa. Popović kaže da novinar nije neposredno saznao informacije iz teksta, pa je gotovo nemoguće da je on počinio krivično djelo povreda tajnosti postupka.